Planirani radovi, isključenja i sve ostale važne informacije iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova od nedavno su moguće preko nove Android aplikacije. Ovo je jedna od njihovih novina u cilju unapređenja komunikacije sa korisnicima. Aplikacija za mobilne telefone koja se vrlo jednostavno skida u Google Play prodavnici i onog momenta kada mi objavimo neku vest na sajtu, istog momenta stiže kao obaveštenje i našim korisnicima na mobilne uređaje. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija je omogućilo i novu uslugu besplatne dostave e-računa u digitalnom obliku putem elektronske pošte. Ovaj način dostave računa dostupan je svim korisnicima, novim i postojećim, bez obzira na to da li je reč o fizičkim ili pravnim korisnicima, jer elektronski vid plaćanja postaje sve popularniji. Potrebno je da korisnici popune zahtev i pošalju potrebnu dokumentaciju uz taj zahtev kako bi dobijali račun elektronskim putem. Sve informacije i obrazac zahteva nalaze se na našem sajtu kako bi i na taj način olakšali i ubrzali korisnicima da dobijaju račune elektronskim putem. Za sada su najviše zainteresovana pravna lica za dostavu računa elektronskim putem, ali svakako ima i fizičkih lica i sve veći broj ljudi koji upravo želi račune da dobije elektronski. Zahvaljujući bar kodu koji se nalazi na računima, a preko kojeg se očitavaju svi podaci, postoji i mogućnost brzog plaćanja putem mobilnih telefona. Iz ovog preduzeća obaveštavaju svoje korisnike također da pri svakom plaćanju računa, počev od kraja aprila, obrate pažnju na broj tekućeg računa zbog toga što su OTP Banka Srbije AD Beograd i Vojvođanska banka AD Novi Sad, članice OTP grupe, nastavile da posluju kao jedna banka pod imenom OTP Banka Srbije. Novi broj računa je 325-9500-500-1561-71-96, a stoji i na zvaničnom sajtu Vodovoda i kanalizacije.